Pozdrav! Danas izrađujemo grafički otisak tehnikom karton tiska. Zaštitite površinu na kojoj ćete raditi podlogom, plastičnom folijom ili nečim sličnim. Pripremite tempere, paletu, kistove i čašicu, karton, ni predebeo ni pretanak, ljepilo i glatki papir na kojem ćete slikati. U temperu kojom bojimo možemo staviti malo glicerina kako se boja ne bi brzo osušila. Zaustavite video i pripremite se za rad. Karton tisak je grafička tehnika. Pri izradi karton tiska potrebno je izrezivati likove koje lijepimo na podlogu. Na ispupčene dijelove nanosimo boju kistom ili valjkom. Na matricu se stavi gladak papir koji čvrsto pritisnemo valjkom, žlicom ili rukom. Gotovi otisak potpisuje se olovkom. Uz donji rub otiska na lijevoj strani napiše se broj otiska, na primjer 1/1, a u sredini ime svog rada. Desno se potpisujemo i napišemo godinu. Takav potpis na grafičkom listu zove se signatura. Promotrimo optičku iluziju koja iskorištava odnos pozitiva i negativa. Ako obratimo pozornost na tamne plohe, vidjet ćemo vazu. A ako obratimo pozornost na svijetle plohe, vidjet ćemo lica koja gledaju jedno prema drugom. Suprotnost negativu nazivamo pozitiv. To možemo usporediti s matematičkim znakovima minus i plus. Promotrimo umjetničku reprodukciju Julija Knifera, Meandar. Usporedimo i opišimo odnos pozitiva i negativa. Odnos pozitiva i negativa možemo vidjeti i pri otiskivanju grafike. Grafika je likovno područje u kojem s matrice ili klišeja, negativa, otiskujemo više otisaka, pozitiva. Današnji zadatak je u tehnici karton tiska. Odaberite neki predmet koji se upotrebljava u svakodnevnom životu, poput cipele, četkice za zube, alata, pribora za jelo, i zadatak je izrezati oblik iz kartona. Izrezani oblik je pozitiv, rupa u kartonu je negativ tog oblika. Nakon toga zalijepite i oblik i karton s rupom jedan pored drugoga na kartonsku podlogu, čime ćemo dobiti matricu za kartonski tisak. Tada možemo načiniti otisak na kojem je vidljiv pozitiv i negativ oblika predmeta. Otisak se zatim potpisuje običnom olovkom. Danas ćete u tehnici kartonskog tiska izraditi otisak uporabnog predmeta koristeći pozitiv i negativ plohe. Zaustavite video, svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je u tehnici karton tiska otisnuti pozitiv i negativ oblika nekog predmeta. Kojom likovnom tehnikom ste slikali? Slikali ste i koristili se tehnikom karton tiska. Usporedimo i opišimo razlike između pojedinih radova. Koji grafički radovi su uspješno izvedeni u tehnici karton tiska, prema izražajnosti motiva, otisku i urednosti? Jeste li zadovoljni svojim radom? Analizirajmo umjetničku reprodukciju Viktora Vasarlija Zebre. Na umjetničkoj reprodukciji prožimaju se likovi i pruge zebre, crne s bijelom podlogom, poput pozitiva i negativa. Hvala na pozornosti i pozdrav!